Dobar dan, u večerašnjem dnevniku između ostalog gledajte. Završen skup u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice. Građani poručili, mi druge države osim Srbije nemamo. Reagovala je Evropska unija, tvrde da će situacija na Kosovu poljuljati mir cijelog regiona. U dnevniku donosimo i komentar Zijada Večirovića, direktora Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije. Objavljujemo istragu sedmice. Da li je propao višemilijonski projekat Vrelovod Kakanj? Te kome smeta. Situacija na ukrajinskom ratištu svaki dan sve teža. Dok se Nikolajev mjesecima bori sa nestašicom pitke vode, Kijev bi mogao ostati bez struje. Planira se evakuacija čak 3 miliona ljudi. Donosimo i priče o putovanjima. Hadžija Senad sprema se prepješačiti put čak dug 2000 km, dok Robert Datešin, bosansko-hercegovački travel bloger, govori o ljepoti i bogatstvu naše zemlje. S vama smo od 18 sati 20 minuta.